CS grada Novog Sada organizuje po šesti put prvenstvo grada Novog Sada. To naš savez uobičajeno to radi, drugi savezi koji su na nivou grada to slabije rade, međutim nije to poenta priče, nego je koliko ima dece danas. Danas je bilo više od 180 dece i zaista su se okupili svi klubova koji pripadaju gradu Novom Sadu. I što je najinteresantnije, znači ne rade samo deca koje su stalno takmičari, nego sva deca koja se bave karateom i oni koji su u karate školi, koji tek prve korake prave. Ovo je prvenstvo grada Novog Sada otvorenog tipa, gde su pozvani svi klubovi iz grada Novog Sada, bez obzira na to kojoj karate federaciji pripadaju. Takmičenje unificirano, odvija se katama i odvija se u borbama, i ono što je za nas značajno, da se okupilo jako veliki broj dece, a pružena je i mogućnost, znači najmlađim takmičarima, da se uključe u sistem takmičenja.